Dobro jutro Biljana i tebi i svim našim gledalcima iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj. Iz budžeta grada Pirota ove godine izdvojeno je 19 miliona dinara za 4 programa zapošljavanja. Dokle se stiglo sa realizacijom ovih programa i mera? Ovog jutra razgovaram sa Nenadom Petrovićem iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj koji je član lokalnog saveta za zapošljavanje. Dobro jutro Nenade i hvala na vremenu. Dobro jutro vama i svim vašim gledalcima. Kada govorimo o ova 4 programa, ono što je novo jeste program obuke za deficitarna zanimanja i ta obuka se realizuje na radnom mestu. Dokle se stiglo sa realizacijom ovog programa? Upravo tako, mi smo najprije tokom februara meseca krenuli sa ovim programom. Reč je o sprovođenju obuke za šivače u saradnji sa kompanijom Emiroljo, tehničkom školom i okružnom ugovornom privrednom komorom Pirot. Ovaj program je trenutno na realizaciji tu negde otprilike na polovini. Mi smo u ovoj prvoj grupi obuka, u prvoj grupi obuke imamo oko 25 lica. Očekujemo da nakon realizacije ove prve grupe imamo još jednu do kraja godine. Mi smo za ovu meru izdvojili 1,5 milion dinara. To je što se tiče tog prvog programa. Drugi, dakle, program koji smo imali jeste program stručne prakse. Mi smo za stručnu praksu ove godine izdvojili 8,5 miliona dinara i donete su sve odluke u vezi sa tim programom i ovih dana potpisani svi ugovori, tako da su sva lica već angažovana kod svojih poslodavaca. Inače, da kažem da smo mi preko programa stručne prakse ukupno angažovali 37 lica, najveći broj njih je sa visokim stepenom stručne spreme 25, ostalo sa višim i sa srednjim stručnom spremom. Jeste li zadovoljni brojem, odnosno zainteresovanošću i nezaposlenih za ovaj program obuke na radnom mestu, ali i mladih koji prva znanja u praksi zapravo stiču kroz ovaj program stručne prakse? Pa nama je ovo eksperimentalna godina, naravno da ovome tek treba da se priča i ne samo kada su u pitanju šivači, cilj nam je da u narednim godinama razgovaramo sa drugim poslodavcima koji imaju neke druge potrebe za nekim drugim profilima ličnosti i zanimanjima, tako da ćemo nastojati da na osnovu razgovora sa njima iskazanih potreba prilagodimo programe i finansiramo ono što je preko potrebno na lokalnom tržištu rada. Za sada je mogu odaziv da bude i na boljem nivou, pravo da vam kažem iskreno, ali nadam se da će u narednom periodu to ići mnogo bolje, da će interesovanje biti sve veće kada se ova priča proširi. Što se tiče stručne prakse, to je bio veliki broj prijavljenih. Što se tiče stručne prakse, tako je, stručna praksa je javni poziv koji je ubedljivo najpopularniji, za koje postoji ogromno interesovanje. Ove godine smo imali prijavljenu potrebu za 84 lica, mi smo odobrili 37, tako da vidite koliko je interesovanje. Kada govorimo o onim programima koji sada preostaju od ova 4, to su najpre javni radovi, šta se dešava, dokle je stigao ovaj program i kada se očekuje realizacija prvih projekata u okviru ovog programa? Realizacija će biti vrlo brzo, tačnije od sledeće nedelje. Mi ćemo do kraja ove nedelje svečano uručiti ugovore svim onima koji su podneli projekti, kojima su projekti javnih radova odobreni. Inače, da kažem da smo na ovaj konkurs javnih radova imali ukupno 27 podnetih prijava. Mi smo odobrili 19 projekata, čija je vrednost blizu 6 miliona dinara. Zahvaljujući ovim javnim radovima, mi ćemo uposliti 51 lice. Ono što jeste interesantno jeste taj program samozapošljavanja. Šta on predviđa i kada će on biti aktualan, odnosno konkurs za ovaj poziv, kada će on biti raspisan? Ovaj poziv se jedino razlikuje od svih prethodnih, jer kod svih prethodnih radimo tu neku vrstu tehničke podrške što sa nacionalnom službom, što sa ugovornom okružnom privrednom komorom Pirot. Kada je reč o programu samozapošljavanja, mi smo tu sa nacionalnom službom ušli u proces sufinansiranja, tačnije udružili smo sredstva i zajednički ćemo realizovati ovaj program. Na naših 3 miliona dinara nacionalna služba izdvojila 2,5, tako da imamo budžet od 5,5 miliona dinara za samozapošljavanje, što praktično znači da ćemo ukupno podeliti 27 subvencija. Inače, sva nezaposlena lica sa evidencije nacionalne službe mogu da računaju na ovu vrstu subvencije ukoliko žele da otpočnu sobstveni biznis. Inače, sam iznos subvencije je 200.000 dinara za sva nezaposlena lica, 220 za viškove i 240 za
invalidna lica. Hteo bih da napomenem da će ovaj javni poziv izaći sada, 25. maja, bit će objavljen u nedeljniku Ove sloboda i trajeće do 28. juna, tako da sva lica koje su zainteresovana da konkurišu mogu da iskoriste priliku, kao i sva ona lica koje su se javila već po pozivu nacionalne službe, a nisu, dakle, odobreni njihovi zahtjevi, također se mogu javiti i po ovom lokalnom konkursu. Mimo ovih konkursa, kada govorimo o programima i merama za zapošljavanje, jel postoji još neki konkurs koji je trenutno aktualan, koji je trenutno otvoren, a raspisala ga je gradska uprava? Pa vidite, mi preko programa samo zapošljavanje, nekih drugih programa, nastojimo da pomognemo onima koji počinju sopstveni biznis, ali pored toga razmišljali smo da pomognemo i onima koji već duži niz godina radi, žele da prošire svoje poslovanje, da unaprede svoje poslovanje. Tako da smo upravo za njih od prošle godine krenuli u realizaciju programa koji se odnosi na subvencionisanje kamata preduzetnicima, mikro i malim privrednim društvima, a za kredite koje mogu podići kod poslovnih banaka. Tako da ove godine mi smo uspostavili saradnju i potpisali ugovore o zajedničkoj saradnji sa Credit Agricole bankom, sa bankom Poštanskom štedionicom i sa Direktnom bankom, tako da preko ovih banaka realizujemo ove kreditne aranžmane. Za sada je interesovanje na jednom finom, zavidnom nivou. Ono što želim da napomenem da smo mi za ovu meru izdvojili 3 miliona dinara i praktično planiramo da u privredu grada Pirota upumpamo nešto preko 40 miliona dinara preko kredita. Hteo bih da napomenem još jednu stvar, da se ovi krediti mogu, dakle, koristiti za kupovinu, izgradnju, sanaciju, rekonstrukciju poslovnog ili proizvodnog prostora, za nabavku opreme, specijalizovanih alata, mašina, za nabavku softvera, kao i za druge programe koje vode u napređenju poslovanja. Hvala vam mnogo na ovim informacijama. Hvala vam. Čuli ste Biljana, dakle, nastavlja se realizacija programa i mera zapošljavanja iz budžeta gradske uprave Pirot, ove nedelje potpisivanje ugovora za projekte u okviru javnih radova, u subotu i raspisivanje konkursa za program samozapošljavanja. Studio.